Ovog jutra govorimo o stanju starijih ljudi i penzionera u Crnoj Gori. Dobro jutro. Dobro jutro želim vama i vašim gledalcima. Recite mi, koji su najvažniji, najveći problemi kojima se penzioneri suočavaju u Crnoj Gori i u Podgorici? Savez udruženja penzionera Crne Gore je vanstranačka humanitarna organizacija. Organizovani smo od najnižih organizacijalnih formi pa do vrha organizacije. Savez ima 26 opštinskih udruženja u sklopu kojih djeluju i mjesna udruženja. Kojih imamo 277, imamo oko 63 kluba. Bavimo se svim onim pitanjima od interesa za penzionere, a prvenstveno poboljšanje socijalno-materijalnog položaja, odnosno povećanje penzija. Zatim nastojimo i trudit ćemo se da se nastavi saradnja u vezi humanitarne pomoći, rešavanje stambenih pitanja, odmor, rekreacija i niz drugih aktivnosti koje ostvarujemo preko našeg člana upravnog odbora, gospodina Branka Vješovića, koji je predsjednik Saveza, koji na tim upravnim odborima iznosi i trudi se maksimalno za što bolji i uspješniji život naših penzionera. Da li stariji ljudi imaju dovoljno aktivnosti? Da li se osjećaju na neki način zaboravljeno od društva ili su u dovoljnoj mjeri uključeni? U našoj organizaciji se penzionirani i stariji osjećaju veoma dobro. Mi smo angažovani veliki broj naših aktivista, od mjesne udruženja i opštine, tako da tu razvijamo mnoge aktivnosti, i sportske aktivnosti, i fizičke aktivnosti, i poklanjamo pažnju na rekreativnostima, sportskim, rekao sam, aktivnostima i svemu onome što doprinosi očuvanju fizičkog zdravlja. Mogu vam reći da smo mi, penzioneri, smo pokretne enciklopedije znanja, morala i moralnih vrijednosti i mi smo riznica znanja, i država i mladi treba da koriste naša iskustva u kakvim situacijama. I recite mi još sa državnim institucijama, kakva je vaša saradnja? Da li ste zadovoljni i šta se to još može uraditi da status starijih ljudi još bolji bude? Mi smatramo da država treba da nastavi brigu o najstarijoj populaciji, da se aktivno radi na rješavanju stambenih pitanja, zaštiti materijalno-socijalnog položaja starih, zdravstvenoj zaštiti, organizovanom odmoru i oporavku. I da kažem, veliki dio naše populacije predstavlja za nas iskustvo, znanje, vještinu, kao i slobodno vrijeme za učešće u brojnim aktivnostima. Hvala vam puno. Molim.